Rabbi šrahli sadri, ve sirili emri, rabbi auzubike min hemezati šajatin, ve auzubike rabbi en jahdurun, rabbi naatina min ledunke rahmeten, ve heji elena min emrina rešeda, džematu muslimin. Salam aleyk. Merhaba. Jaksam hajrula. Dobro došli u Allahovu kuću, njemu u goste ovdje u prostranu, prelijepu džamiju koju ja falim sa posebnom dekoracijom i ventilacijom. I ove Brežane ovdje večeras live uživo, umjesto dol iz naših studija, evo, javljamo se ovdje našoj virtualnoj opciji odavde iz jednog od boljih i ljepših džemata koji mogu ovakvu veliku džamiju da fino ovako nađiđaju, jel, ukrase sa svojim dolaskom. Zahvaljujem se, znači evo, posve zahvali Allahu, efendiji i džematskom odboru i džematu i svom mugdimu prijatelju na ovom pozivu da večeras ovdje uoči petka, već je petak, da još zaradimo koji blagoslov meleka, dok god sjedimo još meleki viću oprostimo. Znači još smo u namazu, sve dok se ne izgubi abdest, kare, sve si još kuda klanjaš. Sam ti sidi nako u džami, znači nema nako u džami ne mere nako, znači u džami uvijek vavik dobivaš. I kad vidiš da ti život bez veze prolazi, da ne bude nako živo, dođi u džami, bar sidi u džami, spavaj. Jer to ti si došao Bog u goste, a Allah te sigurno neće ostaviti prazni ruku. Da, znate li kada sahabi imali problem, oni bi došli u džami i tražiti. Tako bi, ali kad bi god Hazreti Aliju, Muhammed Ali Sinu našao u džami, znao neki je belaj, nije belaj, problem. I odmah pitao šta je između tebe i Fatimi. Dok ga vidi u nevrijeme u džami, nešto je se desilo. Znači, oni su dolazili ashabi u džamiju kad imaju problem. Ne, nisu išli psihijatriju, ni doktoru, nego u džamiju. Jer tu će sresti pejgambera i tu će im Allah najprije dati jer su njemu došli. A on je najbolji liječnik naš. Vajda meritu fehuva ješfin, kare Ibrahim, kada se razbolim, kare, on me liječi. Allah liječi. A mi kažemo, pa to doktor, Allah preko doktora liječi. Ovako sad ostaje, kare, kad te nešto bude dobro, uspješno, reci, Allah me izliječio preko doktora. Nemojte Allaha zaboraviti. Kare, Fendija, šta ću pričat? Pa ono što na jaci učio. Gledat ću ovo na sat, da budemo u normali, da se okoristimo o savjetima. Sinoć sam rekao, nakon me naletilo, rekao, nije isto, a slično je. Kad te neko kritikuje i kad te svituje, za istu grešku, sad vidi on, ti recimo, evo, nešto radiš u džami što nije dobro. Onaj ko te voli, on će te nasavjetovat na najljepši način, a ko te mrzi, on će te kritikovat. I to javno i što te dobro izreziliti. I ono, sram te bilo, vidiš ti šta ti radiš. Znači, nemojte nikad nikoga kritikovati, jer pejgamber nije kritikovao. A živio je u čudnom narodu koji su kipove obožavali, žensku djecu zakopavali. Zamislite, a nije kritikovao. Niti je napadao. Jer mu je Allah rekao, nemoj njihove kipove grditi. Isto sad ti deda mraza da kritikuješ. Nema tog ništa. Jer Allah je rekao, nemoj im napadat kipove, jer će oni Boga solat onda, oni će još Boga grdit. Nego istiraj kipa iz srca njegovog i gotovo je. Znači, ovdje je važnije da ti progledaš i shvatiš šta je u tvom srcu, a ne da ti ja govorim, što će ti to? Vidi ga. Ne ide. I sad vidite na ovim društvenim mrežama koje je uključeno u ove nove opcije kritike, oni koji puno kritikuju, oni su puni mržnje, oni nikog ne svituju. Njima šetan, oni šetanovim jezikom pišu. Gledajte malo kako osjetite mržnju u njihovom pisanju na Facebooku, na Instagram, ili na, ne znam, portalima. Sad šetan najviše radi, jer ima sad širinu da radi. Jeste razumeli? Nikad mu nije bio veći prostor otvoren da šetan djeluje sad preko društvenih mreža. I samo dirni šetansku braću, vidit ćeš kako reaguju. A vjernici se sustežu od kritike. Jeste razumili? Ja svašta vidim šta bi ja kritikuo, neću. Jer ću sam još veći belaj napraviti. Samo ide dalje. Šta ćeš dobiti kad napišeš? Ali ne mogu, oni moraju kritikovati, jedni šetan goni. I vi vidite ljude, on mora progovoriti.
ima inerciju. Kaže, šta mu je? Pa mora, šetan ga goni. Pa ćemo večeras evo da malo se svitujemo kratko, da i mi kao vjernici nemojte učestvati u kritici. Ako ne merete nešto nasavjetovati, nemoj ni kritikovati. Pengember nije kritikovao, nemoj da i mi kritikujemo. Bez obzira koliko on grešio. Naš efendija je učio na prvom rekiatu suru Alu Imran, početak sure i na drugom rekiatu početak sure Hidžr. Pa vam ponešto da kažem šta nam Allah, šta nas Allah svituje. Tako, šta nas Allah svituje. I Allah govori, ima ljudi koji govore i tako i tako. Pa Allah započne suru Alu Imran, to je porodica Imranova, od koje potiče Merjama. Ona je najčišća žena svijeta. I vidi šta se dešava. To ćemo govoriti sutra na večer, da kažemo virtualnoj opciji o novoj godini. Što baš od Isa alejhi selam se počeo računati novo vrijeme, nova era. Prije bilo prije nove ere, sad je nova era, baš od Isusa ili Isa alejhi selam. Ali nećemo o tome, sutra ćemo na večer inšala govoriti o tome, nego sad da kažemo Alu Imran počinje Elif La Mim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. Ovdje su dva najjača Božja imena u ovom ajetu. I kad nešto od Allaha tražite, tražite sa ova dva imena. Hayyun Kayyum, Hayyun Kayyum. Onda kažeš, ja rabi, ja rabi, ja rabi. Čim rekneš, ja rabi, Allah te pita šta hoćeš. Tako stoje hadis. Samo rekneš, ja rabi, šta hoćeš. I reci, ja haj, ja kayyum. O ti vječni živi, o ti koji sve čuvaš i održavaš. Kayyum, koji si najjači. Zoveš živog najjačeg. I šta kažeš? Bi rahmetike neste giz. Eto, tako ti tvoje milosti pomozi mi. Reci, daj mi da se oženim, daj da se zaposlim, daj da ozdravim, daj mi para. Eto, ko smije od Boga traži para, ono zaviše para. Ozbiljno vam govorim. Pa pengamer kaže, traži soli. Ako smiješ soli tražiti, ne bi smio para tražiti. Pa ima ljudi najviše zbog para. Sve oko para se vrti. Sve oko para. Novca, hajde, ne znam. Eto, od sada znate kako ćete Allaha dozivati kad imate problem. Ja haju, ja kajum. Bi rahmetike nestegit. Ja tako na seždi Boga dozivam. Uvijek. Kad god završim namaz, ja još malo dobro upanim na seždu. Šta god proučim, ali ovako završavam ili započemam. Poučite i vi tako. Prije ćete dobiti. Ja haju, ja kajum. Tako, je. Jeste razumili? Ko ovo ne mere zapamtiti, ne mora ni zapamtiti. Kad nećem uglav, ne morat nići. Onda znaš reći, ja rabi, daj mi to i to. Samo kada rekneš ja rabi, Allah se odaziva. Nezel alejke el kitabe bil hak. Allah je objavio Kur'an sa istinom. Da potvrdi one priješnje knjige. Mi znamo iz Kur'ana sve o Bibliji. I o starom i novom zavjetu. Od Adama do Muhammeda al-Islama. Mi kroz Kur'an sve imamo. Allah nam je sve pokazao i o Tevratu i o Inđilu. Min Kabl Hudelina, to je ta knjiga koja uputa ljudima i objava Furkana. A vel ledine kafiru bi ajat illa ilham adabun šadid inna ledine kafiru. Oni koji prikrivaju i lažu na Allaha, na njegove ajete, njih čeka teška kazna. Evo da znate ko će u džehennem. Nemojte nikad oko sitnica raspravljati. Neće niko zbog sitnica u džehennem. Nego znate ko je, za koga je džehennem pripremljen? Znate za koga? Pa za nevjernike, koji ne vjeruju Allaha, koji neću. A mi muslimani, mi bar priznamo Boga, jel da je? Ima i oni koji sumnjaju. Ja sam čuo jednog čobana davno, tamo u svom selu. Baš nešto, nešto oko ovaca. On ovako nonšalantno reče, pa kaže, ko je se od tud vratio? Kao to, nije niko kazao kako je tamo. A i kad bi se vratio, ljudi opet ne bi vjerovali. Isa alejhi selam je mogao on mrtve oživljavati. I vidi kosti truhle, nako smrvljene, aj kaže oživi ove kosti pa ću vjerovati da si poslanik. I on dovu i on oživi. Znate šta je bilo u onim kostima? Lavo. Onda nasrni na njega, kaže, dobro je, vjerujem. Vrati kako je bilo. Kad je ponovo postale kosti, kaže, šta sad kažeš? Kaže, mene se ne pričinilo. Opet nije vjeruo. I onda Isa alejhi selam rekao, mogu sam mrtve oživiti, slijepima vida dadne Allah i gubave, da ne imaju gube, ali nisam mogao samo jedne izliječiti. Znate koga? Budale. Ahmaka. Ko misli da nije budala, on već ne zna da je budala. Kao, samo onaj ko kaže ja sam budala, taj je opametio.
Jer on ako ne konta da je budala, ti možeš mu vada nikad da je... On kaže, ja nisam budala, kad nisam budala, ti meni to govoriš. Ali kad rekne čovjek, joj, jesam budala, tamam. Tek si shvatio što treba, da si baš... Jer mudri znaju da su budale, a budale ne znaju da nisu pametni. Jeste razumili? Budala ne zna da je budala. Aj ti sad dokažem da je budala kad on ne zna da je budala. Aman la, jarav. I on se napinje u konjegama, pusti, prođi se budali. Inna Allah, la jahvali, šegom filare, vela fasam. Hvala, ledi, još sao velikom, hoćemo dobro malo još, zbog ove rasprave, evo uvojiš malo strancu, što je Efendija, nije baš još, ja sam mislim da će nastaviti još, ali da ta ajet kažemo. Allah oblikuje u maternici što on hoće. Pa dalje kaže, on objavio je knjigu sa jasnim i nejasnim ajetima. Znači ima jasni ajeta i nejasni ajeta. Mutešabihat. E sad, kako će se tumačiti nejasni ajeti? Što se mi raspravljamo, muslimani? Što mi jedino se raspravljamo? Najviše se mi raspravljamo. Mi se najviše krvimo. Zato što tražimo istinu. I kad dolazi do rasprave, kad jedan mene pita, što muslimani volko raspravljaju, što se ovako ne mogu? Pa reko, tražimo istinu. Onaj koji je u mraku, on nema šta dokazivati. U mraku se ništa ne vidi. Allah kaže za nevjernike da su u mraku. Šta će on u mraku dokazivati? Kakvu istinu u mraku? I Allah kaže, فَمَحْتَلَفُ حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ. Oni su se tek različili kad im je došlo jasno znanje. Tamo kad svjetlo dođe, ti se zgledaš, a šta je ovo? I onda pođemo raspravljati. Jer imamo svjetlo. Kur'an je svjetlo. I kad Allah kaže jedan propis, onda mi pođemo raspravljati kako ćemo. I to je logično. Ovi drugi teško mogu išta i raspravljati kad su u zabludi. Šta ćeš dokazivati? Ne možeš dokazati zabludu da je istina. I zato prihvatite ovo da muslimani moraju raspravljati. Jer svi traže ko neku istinu. A onaj ko se varasehune fil ilm, a oni koji imaju pravo znanje, oni, jakulun amena bihi kulun min indi rabina, govori, sve je od Allaha. Oni ne raspravljaju puno, koji su obdareni. Jer tumačenje njihovo zna samo Allah. Vama ja'lemu ta'vilehu illa Allah. Ima ajeta koje ne mere niko protumačiti. Evo, alif lam mim, niko ne zna šta je to. Jasin, šta je Jasin? Ne mere se prevesti, to je jas, Jasin, nema prevoda. Da vi kažete, mi znamo Jasin, šta je Jasin u prevodu? Nema prevoda. Neće nikad niko prevesti Jasin, šta znači samo riječ jas, Jasin, gotovo. Dva slova, Jasin. To su dva harpa, Jasin. Ne kaže da ime Muhammed al-Islama, to su pretpostavke, ali... Nije mi to čiji. Cilj mi je ovo što Allah govori da oni čija su srca fa amel ledine fiku lubin zaig čija su srca bolesna, oni će uvijek tumačiti kako njima godi. Jeste razumili ovo? Oni će tumačiti kako njima godi. A oni koji se Allaha boje, njima će Allah pomoć. Kažu da bi Šafija, kad nešto sad mi nije jasno nešto, njemu kad ne bilo jasno, on bi išao u pustinju glavu u pisak metu dolu, u prašinu, da mu Allah pomogne. Da dođe do jasnog znaka. Znaš kad ti nešto nije jasno, sad bi ti mi trebali otići u zemlju i, znaš, onaj, glavom u zemlju reći, ja rebi, daj mi, meni ovo nije jasno. A ne kaže, ja mislim, pa što ti bolam misliti, šta ti misliš? Nemoj me nikad pitaš šta ja mislim, reci šta znaš. Allah za kjafir kaže, i et tebe juna ila dhn, oni slijede pretpostavke, misao. Inum ila jahrusun, oni uvijek nešto raspravljaju. E sad, kad tebi nešto nije jasno, traži od Allaha znak da ti Allah dadne, hoćeš i nećeš. Kako će ja klanjati istiharu? Klanjaj kako hoćeš. Sam klanjaj dva rekata i nemoj, kaže, šta ću sanjati? Ne moraš ništa sanjati. Daj mi na srce znak, hoću li ovo ili ono. Nekad ne znaš šta ćeš. Pa pitaj Allaha, pa nek ti on dođe na srce. Ali nemoj lagati sa svojim srcem. Nemoj da onda mudriš mozgom. Kad dobiješ znak ili neku, nešto. Jeste ne razumili? Tebi se nekad nešto sviđa i ti biš 100% samo daje onako kako si ti zavru. Čekaj, Allah ti kaže, ne zavri bolam, vidiš da ne ide tamo. Haj vam. Nismo iskreni prema sebi. I zato ima na kraju dole doba, Rabbena, Latozik, Kulubena, Bade, Idhajdejtena. Ja, Rabbi, uputi nas
Nemoj da srca naša skrenu nakon što se nas uputio. Zašto? Zato što ima mnogi koji skrenu kad prihvati uputu. Skrenu. Kaže, šta mu je bilo? Pa vidiš šta mu je bilo, skrenu. Koliko, evo, svaki drugi dan, znači šta se dešava sad, što meni govori roditelji. Kaže, takvo dijete, fakultet završilo, klanjalo, postilo, fino bilo, kaže, na jedan put, kaže, ne znam šta mu je. Šta se dijete, gdje si bivao od jedan put? Ili čerki, koja je tako fino odgajana, kaže, nije više ona. Čak ova dijete, kaže, da smo roditelji najveći dušmani. Da su najveći im problem otac i mati. Pa kad smo roditelji problem, kuće on dalje. Njom je problem sve. A šta se to dešava nakon upute, šta šetan mora uraditi? Da ti mozak priokreni. Da ne mereš više svoje dijete prepoznat šta bi s djetom. Jesi li svjesni šta se dešava s djecom? Ko nema tog iskušenja, ne zna. I oni nisu bili svjesni, nisu nikad mislili da će dijete tako nešto uraditi. Da sve napusti i posao, da proda i auto i stan i sve i da više ne zna kuće. Zato treba učiti ovu dovu. Rabbena la tuzigh, ja je učim često na namazu. Ne treba ja puno učiti, samo kratko lovu, najbitnije. Nemoj da me odvede šetan u zabludu nakon što se me jareb uputio. Daj mi svoje milosti, inne kentel vahab, ti najviše dariješ. A ima dove, Allaha ja muqallibel kulub thabit kulubena ala dinik, ili thabit kalbi ala dinik. O ti koji učvršćuješ srca, učvrsti moje srce na tvom dinu. Pejgamber je učio ovu dovu. Jer sad ovo vrijeme je prevrtljivo. Prevrtljivo, vidite, samo zavešete, neš ni znat kako se zaveo. I kad te Allah čuva, onda si sačuvan. I rekao sam ovu dovu za porodicu. Učite ovu dovu hodajući. Na namazu, poslije namaza, na seždi. Dovu učite stalno za porodicu. Izgubit ćemo i ovo što imamo, kamoli da ćemo na novu nešto imati. Nema više slabo se na tome radi. Nego daj da sačuvamo ovo što imamo. Izgubit ćemo i ovo. A na drugom rekiatu, Fendi uči u suri Hijr, isto Elif, Lam, Ra. Ovo je bilo Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim. Ovo je Elif, Lam, Ra. Eto kaj, to je tilka ajatul kitab. To je knjiga. Va Kur'an i Mubin. Otvoreni Kur'an. Vidi, Allah kaže za Kur'an da je otvoren. Allah ga nam otvorio da se čita. I Kur'an se čita. I sluša. Jer Allah kaže, kad se Kur'an uči, šutite i slušajte. Znači, šuti, nemoj pričat. I slušaj uhom. Da ti uho uđe božanski govor. Jer je on moć. On je svjetlo. I zašto šejtani ne vole svjetlo? I džini. Što ne vole svjetlo? Zato što je svjetlo ne prži ono od kako rekli, obasja. I onda se oni vide. I onda oni bježe. Bježe sa svjetla. A oni su vatra. I znaš šta sam danas rekao? Fendija, slušaj i ti sa mnom zajedno. Imamo mi kamen i sad naložili mi vatru dole u kući. I drago, kaže jedan, kaže, što je meni drago biti pored vatre? Rekao, jes kad si se zaštitio od vatre. Ali haj budi pored vatre da te prži. Znate, onda meni dođe umozak prvi put u životu, rekao, vidi, vatra je, mora se vatra iskoristiti, ali kad se zaštitiš, jel u redu? Šetan je vatra, ali kad te on dofati, zaštiti se uzubilom, uzmi abdest, odnese, sprži, izgori. E, fino je pored vatre sidit kad te ne prži. Znači, dobro je, vatra ima svoju funkciju, šetan ima svoju funkciju, nije on bez veze. Nema bez šetana ništa, kada ja se obraćamo, s kime bolam? Ma on na samrti će te zatrkavati. Da umreš kao jevrej, kao kršćanin. Nemoj misliti da si ti njega otiru, on je uzate stalno. Ta vatra je s tobom, ali obuci se, zaštiti se, ko sa kaminom, ko sa šporetom. Budi ti pored vatri, ali nek si zaštićen. E, tako mi zašto uvijek kućima uzubirila im ne šetan rađim. Da nas Bog zaštiti svojom zaštom od vatri, da nam ne naškodi. Pa jer vatru, Ibrahima su bacili u vatru. Pa šta je bilo? Šta je bilo sa Ibrahimom? Je bio u vatri? Jest. Pa šta je bilo? Je zgorio? Pa nije Allah ga zaštitio. Vidiš, znači kad te Bog štiti i u vatri neće biti ništa. A šetan je vatra. Džini su vatra.
Vidite ljude kad malo, kad se ražuti, po crveni, a kad je pejgamber, vatra se gasi, čime? Vodom, ovdje si se, čim se ražuti, ide se umij, vidi da se upalio. Znači, kad čovjek žene pođe raspraviti, jel se neko upali, reci dosta je, ja ne smijem više goriti, idi se umivaj, poli ili je pršti vodom, čekaj se, stani, bismillah, joj vidi kad se sresla, di Allah, samo kad pođe glam, samo je poli, bismillah, prcni vodom prema njoj, ili ona prema tebi, pa švid kako se pripasti, proći bismillah i prsni ga, vodom, stani, čekaj da te ugasi malo, da malo zagasimo vatru. I šta sad ovo kaže? Tilka ajatul Kur'an ve kitab mubin rubama je vedu ledine kafiru lau kanu muslimin. Kad budu kafiri vidjeli vatru. A sad se ti pitaš kako će vatra škoditi je šetane od vatre. Od plamena. Isto sad kad ti rekao kako tebi zemlja mora škoditi kad si ti zemlja. Jesmo mi zemlja. Ona je jednu ciglom sastavio kad je kako će vatri škoditi. Kad ga sastavio ciglom kad je zaboli. Pa kad je cigla zemlja i glava je tvoja zemlja. Što te zaboli bolan? Zemlja zemlji ne mere naškoditi, a ti vićeš boli me. Pa kaj, a di je Bog, kaj je di je tvoja bol? De Allah ti pokaži kako te boli. Mora liko pokazati da rekne, ljudi, sad ću ja vama reći koliko me boli. Mora liko reći. Sam čovjek se deri, on jadi, jauči, ono, znaš kako čovjeka boli. Ti sam zamišljaš kako ga boli, ali ne mere niko pokazati bol. Znaš što bol liči. Kaj ti još da tebi Boga pokažem, daj ti pokaži svoju bolu. Na što liči to što boli? Ko će pokazat bol? Ili kad voliš, da kažeš, sad ću ja tebi kazati kako ja volim. Evo ako, ma nacrtaš ti. Šta si nacrtao? Prikazu. Znači, ne mereš ni to pokazati. Ni kako boli, ni kako voliš, ni kako mrziš. Sve su to tajne. Tajne. Ali će kjafiri kad uđu u vatru, i to sam rekao danas svom ahbabu, rekao, opet je vatra bez takvora bolja nego ledeni dio džehenema koji se zove gasak. Uvijek što kažu da je zemlja ravna. Kako bi bio sjeverni južni pol leden da je zemlja ravna? Kako bi Norveško bilo pola godine dan ili noć? Zato što je zaobljena pa je sunce sam fata ovako iskosa. A ekvator je uvijek topao. Jednak dan i noć. Vi malo koji se razumijete, sad smo mi svi sa srednjom školom od prilike. Trebamo ovo razumjeti. Ali što spominjem, Arktik i Antarktik, još neispitanu zonu, nema u Kur'anu sjevera i juga, nigdje. Samo istok i zapad. Jer stalno je negdje istok, stalno je zapad. Evo i Nova godina će ostro početi negdje, od Australije, pa vam. I ne mere biti u akšom sudnji dan kad je stalno negdje akšom, jeste razumili? Onda bi možda u Australiji bio, ne bi kod nas bio akšom. Nego akšom se klanja na vrijeme što je blizu jacija, a ne zbog sudnjeg dana. Kažu, kada bit će sudnji dan u akšom, pa kada je trebao na vrijeme klanjati. Ne, nego kratko vrijeme do jacije. Jer ovo govorim sada kad u džehennemu taj ledeni, kad se tam smrznu u džehennemu, zaželit će da dođu u vatru, kjafiri, jer će biti negdje smrznuti. Pa gore je biti smrznut nego u vatri. A kad bi iz te vatre ušli u dunjalučku vatru, kada je naspavali bi se u ovoj vatri. Pa će kazati, kad budu vidjeli, kad Allah izvede sve iz džehennema muslimane, kaže da smo Bog da mi bili muslimani, ali bit će im kasno. Znači, u džehennemu neće nijedan musliman ostati vječno. Znači, svi će muslimani u džennet. I ovi što kritikuju. I oni će, ako Bog da, u džennet. Jer i oni su priznali Boga. I Muhameda za poslanika. Bez obzira što je slavio Novu godinu. I oni će, ako Bog da, u džennet. Jeste razumili? Jer oni priznaju Allaha, oni su pokorni, kako tako. Nećemo mi, nismo mi da sudimo. Samo je ovaj ajet, znači da će kjafiri vječno ostati u džehennemu zato što nisu bili muslimani. A musliman koji griješi, on kad se očisti, uće u džennet. I to je radosna vijest koju je rekao Resulullah alejhi selam Abdullah ibn Mas'udu, ko rekne iskreno la ilaha illallah, uće u džennet. Ništa dalje, samo to. A otkud mi znamo ko je rekao la ilaha illallah? A što nas, ni briga je li rekao, je li u redu? Sad što ti se kiraš, šta će biti sa njim, pa neš ti sa njim, ti idi za sebe. Ali ovo dajemo radosnu vijest svima onima da se manje kritikujemo, da se više svitimo, ne bil koga Allah izličio, uputio, a ne da volku mržnju širimo. Što će ti tolika mržnja? Ja ne znam otkud nam volka mržnja ovima. Ja ne znam da li ovi drugi imaju troke volku, imaju oni, imaju. Oni kad prste grizu, Allah kaže, kad su s vama, onako se poliraju da su ko s vama. A kad su od vas,
ovi drugi, što nismo smanji. Kaže, jagodice grizu od zora, toliko ne voli. Eto, ja vjerujem Bogu. Pa imala, kaže, kul mutu bi gajzikom. Umrite u svojoj mržni, baš u toj grižni. A zašto? Zato što i oni tu istinu nose u sebi. Svi u sebi nose istinu u Bogu, svaki čovjek. I zbog te istine on mrzi onako ko je na istini. Jer uvijek, nikad neće zavidjeti onaj ispred tebe, samo onaj za tebe. Onaj za tebe koji je niži od tebe. A kad si ti na istini, ovima je krivo. Uvijek je prljav i mrzio čistog. Jeste razumeli? Bavik je prljav, mrzio čistog. Baš ga mrzio zato što je čist. Jer on voli da ima koji on taki. I smeta nekome, kad ti pušiš, pa usmrdiš i druge, kaže, šta fali? Smeta, fališ, to, nemoj me smrdit. Nemaš pravo, ti kuć kad dođeš, ne mreš malo smrditi odjeća, jer si bio među onima što puši. Tako i oni koji se sutra nađu takvima, onda je teško je odatle se vratiti, osim da si prljav. Da nas Bog očisti i sačuva ove vatre i zaštiti kao što smo se mi od ove vatre zaštitili. Da nas od šejtanove vatre zaštiti, da ne osjetimo to, a neko izgori, a i ne zna da gori. Ne zna da gori, a gori. Ne vidi da gori. Pa evo, imate tamo na izlazu, evo moj zed, nema potrebe više da snima. Ovo, kako da se liječimo, to je moj Mihalova zadnja knjiga, ne da ko nije uzeo, evo.